Dobroveče. Iznad većeg dijela Evrope i Balkana pruža se visoki vazdušni pritisak koji će uticati na sunčano i toplo vrijeme. Sedmica pred nama donosi temperature i do 30 stepeni Celzijusa. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine ujutru svježe i vedro. Oko rijeka i kotlina, posebno u istočnim predjelima, prolazna magla. Tokom dana sunčano i sve toplije. Vjetar sjeveroistočni i istočni, popodne i jugoistočni. Minimalna temperatura od 6 do 18, a maksimalna od 16 do 28 stepeni Celzijusa. Pretežno sunčano i toplo u Krajini. Toplo i sunčano u Posavini i Semberi. Ujutru svježe i ponegdje maglovito u Podrinju i Sarajevsko-romanijskom regionu. Danju sunčanije i toplije. Sunčano i toplo u Hercegovini. Do srijede sunčano i vrlo toplo. Jedino će na jugoistoku u brdsko-planinskim predjelima biti uslova za kratkotrajne pljuskove. U četvrtak i dalje toplo, ali promjenjivo. Mjestimično kiše i pljuskovi sa grmljavinom. Sunčano i toplo na Balkanu. Kratkotrajni pljuskovi mogući još jedino na jugu i istoku poluostrva. Očekuju nas povoljne biometeorološke prilike. Mnogi će se osjećati bolji. Koristite adekvatnu zaštitu u najtoplijem dijelu dana jer će sunčevo zračenje biti veoma visoko. Osim popularnog astronoma Tomasa Peskea, koji je svoju slavu stekao šaljući predivne snimke i fotografije iz svemira, kao dobri piloti, ali i fotografi u posljednje vrijeme istakli su se Van Hazet i Dashman, nevjerovatna kancelarija kokpita Boeinga 747, kako je ovi piloti nazivaju, pružila im je mogućnost da vide najljepše prizore koje pruža naša planeta. Savremena tehnologija ne dozvoljava nam da budemo sebični. Predivne pojave koje srećemo svakodnevno iz kokpita sada dijelimo sa cijelim svijetom i dajemo im besmrtnost, naveo je Dashman. Aurora Borealis, Aurora Australis, Munje, predivni Mliječni put samo su neke od fotografija koje upravo gledamo. Smiraj dana u Brčkom zabilježio je gledalac Dragoljub Ignjić. Do srijede pravi ljetni ugođaj sa temperaturama i do 30 stepeni. U četvrtak pogoršanje vremenskih prilika donosi kišu i pljuskove, a ponegdje i obilne padavine praćene lokalnim nepogodama. Želim vam uspješnu radnu sedmicu. Do gledanja.